da bar potraže ovoga, da bar kad se naoružavali, kad su već odležali u zatvoru, a smatrali se nevinima. Kad su već odležali po 20 godina, 10, 15, zavisno koliko neko od njih, kad su već oštepali kao teroristi, oni nevini bili. Sad ima šansu da izvršiš teror djelo. Ima šansu da terorišeš ove koji su tebe teroristali silovali u zatvoru. Imaš pravo da terorišeš teroristu ko te silovo držao u zatvoru, mučio, imaš pravo da ideš njegovoj kući, je li sad ti njega terorišeš njegovoj kući. Krv mu je halal, čast mu je halal, imetak mu je halal, sve mu je halal. Samo uzimlji, što se kaže, uzimlji, uzimaj, marbiši, sve diši, samo kupi sve. Ali jok, oni hoće, je li nešto drugo, ihvanđija, neće to ihvanđija. On hoće nas da iskoristi kao topovsko, je li, sjeme, kao topovsko zrno, hajde idi ti, boli se tamo za vrijeme rata podijele bradonjama, jer naprave na Bosna TV, na kanalu TV Sarajevo, to su junaci, heroji, došli da pomognu muslimanima, jeli, muđahidi, pogotovo oni Arapi, i onda kasnije sve protekvire, sve kaže, to su vehabije, to su ovaki, onaki, mi se njih odrećemo, nemamo mi šta s njima, jeli, da bi se je priklonili tamo papi, dolazimo je papa Sotona u Sarajevo, pa su ne dočekali, jeli, šeitan taj koji je đavole slao, krstaše slao, blagosiljao da kolju ubijaju muslimane i muslimanke, da siluju, da otvaraju koncentracione logore kao što su bodrle papska tamo, papa Sotona, papak i njegovi oni tamo fratri pedofili kao što su bodrli tamo, jeli, slali ove fratre sataniste da tamo blagosiljaju bacanje, ubijanje ljudi po koncentracionim logorima, tako isto, jeli, bali da čekaju tog šeitana, jeli, papu, papka Sotonu, došljenje u Sarajevo, odo im taj đavo im do počast, opoganio tamo zemlju. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljam dalje govor o ihvanđijama i ovo njihovoj knjizi. Gledajte šta sad ovdje kaže, jedan Ahmed kaže, to je njihov podvig, on je u knjizi, kaže da je prošao, da je nekako kroz grupu udbaša nekako prodro i dao mi punu vreću hrane i cigara. Oni se diče da su pušili cigare. Ovi jedni kukaci, ovi drogeraši, oni ne mogu dostaviti cigari u zatvoru. Kad nema cigara, onda nemaš. Kad imaš malo hrane, malo vode, kad ti je teška situacija, kad nemaš cigara, najlakše ti ostaviti cigari. Jok, oni i u zatvoru se bore, nastavljaju da čine haram, da puše. Ko kad nima, to nije haram. Šta će, kaže, nima nije. Oni mogu izaći, znate, iz šarijata Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako ih vanđije smatraju. Oni misle, ako se radi o njihovim muštehidima, ovim džahilima, ne znaju Kur'an čitati, oni se bave džtihadom. Kod njih je džtihad da se ostavi Kur'an i hadis, pa da on dođe nešto sa svojom logikom, da on nešto izmisli. Oni neće ni u zatvor da se prođu pušenje, da se ostave cigara. Imali su, kaže ovdje, bilo im je savjetovano da se nipošto ne žali. Jer ako bi se žalili, kao kad dođe ponovo taj slučaj, onda bi im dali još veću kaznu. Jer bi to bi bio kao ovdje pod navodnim znacima što navode bezobrazluk. Pa ne daju ove ihvanđije da se musliman žali. Kad donesu tam odluke da pošalju, jeli, policajce na muslimane, da ih špioniraju, da ih smatraju teroristima, da ih pofataju po noći njihove žene. Zamislite, taj balija ide tamo, hvata muslimanke po noći, špionira i tamo, poslali su vojsku da ubijaju muslimane u Afganistan, Irak, gdje god ide, krstaš, gdje god ide obožavac krsta, gdje god ide tamo obožavac zida, čifut, cionista, gdje god ide balijski vojnik, ide tu, poslao ga SDA, poslala ga, znači, ova ihvanđijska organizacija, i mladi muslimani, sve su to mušići kafiri, dozvolio halali krv muslimana, zamislite, odšao tamo u Iraku, Afganistan, ubija muslimane, a vi krneće balije, vi pogani munafici, ihvanđije, Allahovi neprijatelji, šta mislite da su tako Arapi iz drugih zemalja slali vojsku da vas muče? Za vrijeme rata s četnicima, s ustašama zajedno. Šta vi si mislite, vi balije, vi krmeće ihvanđije, bi bilo to okej? Okay? Jel bi vi smatrali te ljude muslimanima? Zar ne bi te ljude vi protekvirali? Ali kad vi idete da ubijate muslimane, šta ćete reći na sudnjem danu, Allah vas uništio? A krmeće ihvanđije. A pogane balije. Šta ćete reći na sudnjem danu? Ostali ste ljude da ubijaju, postali ste svoje najbolje sinove i svoje najbolje čerke ste postali u vojsku balijsku, u armiju BiH, da idu tamo da ubijaju muslimane po Iraku i Afganistanu. Allah vas uništio, koji ste vi kafiri? Zar ne vidite da je to najveći kufr što može biti? Da se ubijaju Allahovi štićenici, one koje Allah voli, vi ste otišli da njih ubijate u ime šeitana, u ime taguta, u ime čifuta, u ime krstaša. Ne padate komunjare, otišli ste u ime komunjara isto. U ime komunjara ste vi otišli. Ako zatreba tamo vježba sa Rusima, vi ćete odmah otići. Jeli da proljevate krv muslimana, Allah vas uništio.
Onda im ovdje čitaju presude. Čita ovdje kako su ih, jeli? Kako su im činili nepravdu, kao što ih vanđe danas čine muslimanima nepravdu. Zamislite, uhvate muslimana da ga sude. Haj dobro. Bosanski, bošnjački sud, promjena ustava, ovo ono, sve kufrovi za kufrom. I hajde ufate muslimane da ga tuže za terorizam. Pa vidite da, su, da ste vi optuženi za istu stvar, pa se smatrate nevinim, smatrate se mučenicima, junacima. Proglašavate jedne druge šehidima, ko bude ubijen od vas. Zašto to ne pripišete danas muslimanima? Te nisu se naoružili da se bore protiv vas, iako ste vi mušići kafiri, demokrate, filozofi, sufije, rafidije, iako ste vi, jeli, humanisti. Nije problem, to opet nisu protiv vas. Opet hoće i vašeg i našeg neprijatelja. Tamo neki brat zna tamo nekog vlaha, nekog škutora što je klavu bio musliman, držao i po logoru, mučio silovo i hoće da mu se osveti sad posle rata i vi, balije, vi, krmeće i hlanđije, smatrate takvog čovjeka teroristom, Allah vas uništio. Allah vas uništio. Vi ste se naoružavali poslije drugog svjetskog rata da imate jedinice, da izvršite državni udar, kao što stoji u vašem planu ovdje i vi ste to smatrali džihadom, vi ste to smatrali od Bogu ugodnih dijela, a kad to musliman danas rade, vi takve ljude smatrate neprijateljima islama, kao murtadima, proglasili ste ih kafirima, kao što su vas, jeli, hođusije, muftije i ovi rejsovi proglašavali kafirima od 49. do 1990. jeli, godine. Onda ovdje govori kako su ih slali na razna mjesta, razne sudove, razne jeli, zatvore i kako su im iscenirali te smrtne presude. Kao previše su ih žestoko kaznili. Tako ste i vi balije poslali armiju BiH da ide ubijati muslimane koji rak u Afganistanu. Allah vas uništio, koji ste vi kafiri. Imate tamo fetve da je to halal, jer krv muslimana halal. Dao Kardavi tamo, Sotona i Hvanđijska, šeitan dao fetvu da može musliman ići u kafirsku vojsku, konkretno američku, i da će ga pošli da se bori, kao to su, ne bori za svoju otadžbinu, za svoju državu. Bori se za taguta, to je njemu halal. Pošto Kardavi gunje da nije tagut i uhvanđijak, tagut nije kafir. Allahov neprijatelj kod njih nije nevjernik. Jeli, od toga oni odstupaju, kao što kažu, kad se radi o jeli, mučtehidima, oni mogu odstupiti od šarijata Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, od Kur'ana, od sunata. Oni mogu odstupiti od konsensusa ashaba, pošto su to jeli, kafiri koji tvrde da njima dolazi neka objava na srce. Oni njih, jeli, nije za njih da slijede jeli, Kur'an i sunat. Ima i oni nešto drugo. Ko njihova braća Rafidije kaže, ko što šitonje govore, nije dovoljno, kaže Kur'an i sunat, Rafidije govore. Kasnije ćemo vidjeti kako se idu grle, ljube se s njima, kako njih smatraju dobrim muslimanima, Rafidije. Kaže ovdje, predsjednik suda Džemala, vještica jedna Balindora, predsjednik suda, isto ako što danas ove vještice Balindore što sude muslimanima i sudije balije kafiri i advokati balije kafiri, kaže ovdje, isto predsjednik i sudije jeli porotnika Hasan i ovaj Sule ovdje, isto član i ovaj evo Muhammed isto ovdje jedan kao javni tužilac, vidi koliko balija, koliko kafirčina ovdje ima takozvani muslimano, jel? Profesor kaže, teologije, bivši sudija okružnog suda u Tuzli. Zamislite. Spominje ovoga Sadika na 170. stranici, kaže, bivši sudija okružnog suda u Tuzli. Zamislite. Sudija tagutskog sistema, jel, to su njihova braća, to su njihovi, jel? Na optuženičkoj klupi se našlo taj po tagutskom zakonu sudnje. Ja ga ne bi metno na optuženičku klupu. Ne bi nikako. To je kafirčina koji je sudio po šetanskom zakonu. Nema se on šta više pitat. Od njega se ne traži ni pokajanje. Kaže njima ovaj tužitelj, ovaj tužilac, Enver, ovaj kafirčina. Kaže ovdje, vi očekujete da ćemo vas mi ubiti. Vi ćete time postati šehidi i stići u džanet. Ali ćete prije toga ovdje kod nas proći kroz 100 džehenema. Tako njima ovaj govori. Jeli, da ga pljunu, da ga udare, da mu nešto urade, kad su izašli iz zatvora, da ga pokušaju ubiti, da mu se osvete, niko ništa. Oni samo gledaju kako da se osvete, jeli, muslimanima koji su protekvirili, koji smatruju teroristima kao mene. Ove krmeće ihvanđe, ova pogana, padanska ihvanska sekta,
teško ćeš naći jednog muslimana od njih, jednog muslimana i hvanđiju da prihvati Kur'an i Sunet, jeli, u osnovi, ili ovako neke pojedinosti, detalje, to ćeš teško naći, to Allah najbolje zna, vjerovatno i nema. To vjerovatno nema da neki hvanđija može biti musliman. To vrlo ćeš teško ćeš to naći.